promotore ove knjige. Ovdje je gospođica Snježana Šepka, novinarka Slobodne Dalmacije, novinar i kolumnist Slobodne Dalmacije Josip Jović i s nama je gospodin Tomislav Rebrina, glavni junak ove moje knjige. Tomislav Rebrina je hrvatski emigrant, čovjek koji je 60. godina prošlog stoljeća zbog nepodnošljive torture koja je vladala u tadašnjoj Jugoslaviji i pred opasnošću dugotrajnog robijanja na zloglasnom Golom otoku napustio domovinu i u inozemstvu je proveo dugih 30 godina. Vratio se u Hrvatsku čim je to bilo moguće, odmah po izbijanju Domovinskog rata, kao dragovoljac i obukavši uniformu stavio se na raspolaganje. Bio je tada u kasnim 50-ima, s uhodavnim poslom u Španjolskoj, gdje je za tamošnju vladu izrađivao projekte blindiranih vozila. Bio je situiran, imao je obitelj. U vrijeme Domovinskog rata Tomislav Rebrina je 2 puta ranjavan i oba puta, čim bi prizdravio, vraćao se obrani domovine. Međutim, ovo nije priča o Tomislavu Rebrini, hrvatskom dragovoljcu i invalidu Domovinskog rata. Ovo je priča o Tomislavu Rebrini, hrvatskom emigrantu, domoljubu, koji se, da bi od izvjesne smrtne kazne spasio svoje prijatelje, odlučio na radikalan potez. Oteo je avion. Ova knjiga rekonstrukcija je stvarnog događanja iz 1972. godine, kada je grupa hrvatskih emigranata s ciljem da spriječi izručenje 7 Hrvata ondašnjoj Jugoslaviji, od kojih je najpoznatiji Miro Barešić, u Švedskoj otela zrakoplov s 86 putnika i 4 člana posade.
alla kroater kämpar bara för en självständig och oberoende kroatisk stat, som sagt. Så den organisation som ni tillhör här i Sverige, den har det som politiskt mål? Ja, just det. Den har som politiskt mål alltså en kroatisk stat. Det talas mycket om Ustasja-rörelsen i Sverige i dagarna nu. Vad är det för någonting enligt din syn? Först och främst, jag vill säga till svenska tv-tittare och svenska allmänheten att Ustasja, det är inget sånt som man ofta skriver i svensk press. Att det är några, man kan skaffa sig någon uppfattning, eller många svenskar har skaffat sig uppfattning att det är vanliga mördare och så vidare. Men det är det i faktum inte, utan det är den heligaste kroatiska kämpare, och det betyder på svenska upprorsmän. Du sympatiserar med Ustasja alltså? Alltså alla kroater i Belgrads syn är kallade som Ustasja eller som upprorsmän så fort de är inte för Jugoslavien som staten. Sympatiserar du med den gamla Ustasja-ledaren Pavelic som var ledare i Kroatien under andra världskriget? Jag inser inget fel och inser ingenting att han gjorde fel. För detta som han gjorde, det vet vi att han gjorde det bästa för Kroatien. Ljudskih tijela bude nazočni suđe, podaj milostivo da tvoj sluga, ovo grob počiva s mira. Da onoga dana kad ga ti koji su kroz suđe život uskrišiš i obasjaš, će u sajt tvoga lica one ugleda svjetlo svjetlu koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Svidje se Bogu svemogućemu našega brata iz ovoga života pozvati k sebi. Njegovo tijelo mi predajemo zemlji da se vrati onamo odakle je uzeto. Ali Krist je uskrsnuo, prvorođenac od mrtvih. On će preobraziti naše bijedno tijelo, suobličiti ga slavnome tijelu svome. Preporučimo stoga brata svoga Gospodinu da ga primi u svoj mir i tijelo mu uskriši u posljednji dan. Pomolimo se za ovoga brata Gospodinu našemu Isusu Kristu koji reče: ja sam uskrsnuće i život, koji vjeruje ume živjeća, koji umre, i nijedan koji živi vjeruje ume neće umrijeti zauvijek. Nad mrtvim si Lazarom suze lio, Gospodine, otri naše suze, molimo te. Gospodine, usliši nas. Mrtve si budio na život, podaj našem bratu Tomislavu život vječni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Raskajanom razbojniku raj si obećao, uvedi njega u prostranstva svoje slave, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oprao si ga krsnom vodom i obilježio svetim pomazanjem. Primi ga sada među svete, izabrane svoje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Hranio si ga na gozbi tijela i krvi svoje, primi ga k stolu svoga kraljevstva, molimo te. Gospodine, usliši nas. A naš što tugujemo za njim, okrijepi utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Pomolimo se. Iskaži, molimo Gospodine, ovom prinos svoje sluge milosrđe, da ne primi muka kao plaću za svoja djela, jer je želio vršiti tvoju volju. Ovdje ga je prava vjera vezala sa mnoštvom vjernika, a ovdje neka ga tvoje smilovanje pridruži anđelskim zborovima po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine. Počivao u miru. Duša njegova i duša svih vjernih mrtvih po milosrđu Božjemu počivale u miru. Amen.
Sedím k loď.